respiratornom centru je hospitalizirano 24 pacijenta, svi su to pacijenti sa teškim oblikom COVID-19. Inače, pacijenti koji ovdje dolaze na liječenje su oni pacijenti koji imaju srednji do težak stepen respiratorne insuficijencije, odnosno nemogućnosti samostalnog disanja, pa zahtijevaju određenu vrstu oksigenoterapije ili respiratorne potpore. Što se tiče kliničke slike naših pacijenata, to su sve teški oblici COVID-19 koji uz poremećaj respiratorne funkcije mogu imati i disfunkciju nekog drugog organskog sistema.